غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، وبعد. قال الله جل شانه إن بوتشيت كوينا كرايو الحمد لله رب العالمين تو زهوالا كويوم سزهواليومو سمو الله i koja pripada samo njemu, neka uzvišen. Salavat i selam upućujemo Rasulullahu Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, njegovoj časnoj porodici, Ahlul Bejtu, svim njegovim ashabima, radijallahu anhum ajma'in, svim onima koji ga slijede do sudnjega dana. Allaha jalla šanuhu molim da svi zajedno ovdje prisutni, naše porodice, naši potomci, budemo na toj stazi, tom putu. Ta staza je džennetska staza, taj put vodi u džennet. U prijevodu proučenog ajeta Allah dželle šanuhu kaže pozivajući: o vjernici, Allaha se bojite pravom bogobojaznošću. O vjernici, Allaha se bojite i budite sa onima koji su iskreni. A zatim, poštovana braćo i sestre, selamu alejkum ve rahmetullahi barekatu. Evo nastavljamo, hvala Allahu dželle šanuhu, ovaj projekat, ovaj ciklus predavanja i ovih druženja koji smo nazvali putem Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, svake srijede u ovoj džamiji sjacije namaza. Mogu reći da je ovo projekat ovakvog karaktera, ovakvog tipa, koji je jedinstven sigurno na širokim prostorima. Znači da predavanja idu redovno, da su snimana, da su odmah stavljena na internet, i to je alhamdulillah za pohvalu. Ja sam prošli put govorio o iskrenosti i pretvaranju, govorio sam o ihlasu i rijaluku, govorio sam o nijetu. Rekao sam da je to temeljni ibadet za svaki drugi, da je to asfalt puta Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Večeras ću također, uz Allahovu pomoć, govoriti o jednom jako bitnom, velikom ibadetu koji je praktikovao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i ashabi i tabiini i etbaju tabiini, ali koji je danas kod nas zapostavljen i zaboravljen, gotovo da je nestao, a to je ibadet razmišljanja. I ovo večerašnje predavanje bi se shodno tome je moglo nazvati uključi svoj mozak. Jer je uistinu mozak, odnosno razum, koji je Allah dao insanu, ono o čime ga je uzdigao na zemlji, odnosno ono o čime je insana uzdigao iznad hajvana i svakog drugog Allahovog stvorenja koje živi na ovoj planeti. To je razum. To je znači mozak. I ibadet razmišljanja je jedan veliki ibadet. Ima ljudi koji su snažni, ali nas Allah Đelešanu nije snagom odlikovao na drugim svojim stvorenjima. Jer koliko god snažan čovjek bio, ne može se boriti sa lavom, tigrom ili medvjedom. Ima ljudi koji brzo trče, strašno brz čovjek, ali koliko god bio brz, ne može trčati sa gepardom ili sa gazelom, na primjer. Ima ljudi koji su dobri plivači, međutim, koliko god dobro plivao, nikad ne može plivati sa delfinom, na primjer. Nije to čime nas je Allah uzdigao, nego razum. Stedobila, wa alleme Adama al-asma'a kullaha, i poduči on Adama, alejhi selam, nazivima svih stvari. Glagol alleme, odatle ilm, znanje.
I zbog toga usahara lekum ma fil ardi jamia, podredio vam je sve što je na zemlji. Sve što je na zemlji podređeno je čovjeku, podređeno insanu, da bi bio halifa, da bi bio namjesnik Allahov na zemlji. I u stvari zbog toga razum ima veliko mjesto i ibadet razmišljanja ima veliko mjesto. Prenosi se od Aiše radijallahu anha da je kazala kako je Bilal muezin Rasulullahov sallallahu alaihi sallam došao jedno jutro učiti sabahski ezan. Tu noć Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, kako to prenosi Aisha radijallahu anha, dugo je stajao na namazu i plakao, tako da mu se brada okvasila. Pa je na ruku isto tako dugo ostao i plakao je. Pa je onda na seđdi dugo bio i plakao je, tako da mu se odjeća pokvasila od silnih suza, silnog plača. Pa ga u takvom halu zatekao Bilal koji je došao učiti sabahski ezan. I upita ga, ja Rasulallah, o Allahov poslaniće, zbog čega ti plačeš, a Allah ti je sve oprostio. Vidite, ashabi kada bi zatekli ili vidjeli nekoga da plače, oni bi rezanovali da je to zbog grijeha. Tu razumijemo iz ovih Bilalovih riječi, Allah ti je oprostio i pređašnje i buduće grijehe. Mi danas, ako i zaplačemo, plačemo zbog svega samo ne radi grijeha. A imamo ih mnogo više. Pa reče Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, o Bilale, kako da ne plačem? Ove su mi noći objavljeni ajeti. Teško svakome onome koji ih bude učio, a ne bude o njima razmišljao. Pa je zatim proučio Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem ajete iz predzadnje stranice suratu Al-Imran, stedu billa, inne fi halqis samawati wal ard, zaista u stvaranju nebesa i zemlje, vehtilafi lejli wan nehar, i smjeni dana i noći, le ajatilli ulil elbab, su dokazi za one koji imaju pameti, za one koji su pametni. Koji su to? Alladine yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, oni koji zikre, spominju Allaha i kad hodaju i kad sjede i kad leže, wa tafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard, i koji razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje. I onda dolaze do zaključka i kažu, ma khalaqta hadha batila, gospodaru, ti nisi ovo uzalud stvorio, ovo nije tek tako nastalo, nije ovo samo od sebe nastalo, nije ovo bez svrhe. Subhaneke faqina azabenar, slavljen si, sačuvaj nas patnje u vatri. Kogod ovo kaže Muhammed sallallahu alaihi sellem bude učio, a ne bude ovo razmišljao, teško njemu. Hoće kazati da su im ajetima, da su im riječima Allahovim veliki dokazi i velika pouka. Rekoh, i ashabi su razmišljali, i tabiini, i oni poslije njih, da bi povećali spoznaju, da bi se povećao iman u Allaha dželešanuhu. Još jednom ponavljam, evo treći, četvrti put, da ibadet razmišljanja, jedan veliki ibadet. Kad kažem, ashabi su razmišljali, u onom poznatom hadisu od 70.000 onih koji će ući u džennet bez polaganja računa i bez kazne, kazao je to prisutnim ashabima Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i rekao, u mom umetu ima 70.000 onih koji će ući u džennet bez polaganja računa i bez kazne, i otišao je. Ashabi su razmišljali o svojoj vjeri. Kako je otišao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, oni su počeli razmišljati, iznosili su svoje stavove. To je pozitivno. Pa je neko kazao, to su oni koji su rođeni u islamu, nisu činili širka. Neko je kazao, to su oni koji su prihvatili islam i tako dalje. Kasnije im je kazao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da su to četiri osobine. O njima ćemo možda govoriti jedan od narednih predavanja. Poenta ovoga jeste da su razmišljali. Međutim, ako čovjek ne poznaje neke stvari,
Može o njima razmišljati, ali se treba sustegnuti od toga da iznosi javno svoj stav, pogotovo ako se radi o halalu i o haramu. Jer onaj ko halaljuje ono što je Allah zabranio i onaj ko zabranjuje ono što je Allah dozvolio i što nije zabranio, to može biti stvar kufra, stvar nevjerstva, može čovjeka izvesti iz vjere. Zato tu treba povući ručnu, malo se suzdržati od tih stvari. A razmišljati ima čovjek pravo. Ako ne zna, onda kaže pitajte one koji znaju da vam objasne te stvari. I Islam je ustanovljen na jednom potpunom redu, na jednom potpunom selametu. Što se tiče tabiina, najviše prije toga, u stvari još jednog ashaba, Ebu Darda, radijalanhu. Čuli ste za Ebu Darda, jedan od najučevnijih ashaba. Njegova žena prenosi od njega, opisujući ga, kaže, najznačajnija njegova osobina bilo je razmišljanje i uzimanje pouke. Ova predavanja, braćo i sestre, jesu da se razmisli o njima i da se uzme pouka. To sam rekao još na početku. Da bi bili i bolji i ispravniji i bliži Allahu Dželešanu. Ne mora ovdje biti 500 ljudi, nek bude 50 ili 20, ali koji će biti stijene na Allahovom putu, ko što su bili ashabi. Od toga da nas ima 500 ili 1000, a mulj, ništa jako, to nije poenta. Kvantitet ili broj, masa, mnoštvo, kod Allaha ne znači ništa. Kod Allaha znači kvalitet. Inne Ibrahime kane umme. Zaista Ibrahim, alejhi selam, kaže Allah dželešanu, bio ummet. On je bio sam, nije imao puno sljedbenika, ali je njegova snaga i kvalitet ravna ummetu. I to Allah dželešanu ukazuje. Kažem, ne mora nas biti 500 na ovim prodavanjima ili 1000. Nek bude i 20, ali koji će biti stijene na Allahovom dželešanu putu. To je kvalitet. To se traži u islamu. Zbog toga ova predavanja trebaju da budu pouka, da se o njima razmisli i da se uzme pouka. Vidite, znači, pričamo o onim suštinskim stvarima, do sada ovih 10-11 predavanja, suštinskim stvarima puta, odnosno sunneta života, misije Muhammedove sallallahu alaihi ve sellem. Što se tiče tabina, Hasan el Basri, jedan od najpoznatijih tabina, rahmehullah, kazao je sat razmišljanja je vrijednije od kijamu lejla, od noćnog namaza. Noćni namaz je na fila. Hvala Allahu, taj ibadet se praktikuje. Nije izumro. Mnogo drugih ibadeta je nestalo, izumrlo. Kazao je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da će ove vjere nestajati malo pomalo. Prvo što će nestati bit će emanet, neće biti povjerljivih ljudi, neće biti ljudi kojima možeš emanet povjeriti. Pa će čovjeka koji je u stvari slabić smatrat velikim i falit će ga, a u njemu nema puno vrijednosti, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. A zadnje što će ostati od ove vjere je namaz, da se klanja namaz. Alhamdulillah, to se i dešava, mi pokušavamo oživjeti neke stvari, alhamdulillah, i s ovim predavanjima i sa životom našim, oživjeti nešto od sunneta, od farza prije svega, alhamdulillah, ali gotovo da je od islama ostala još ona tačka na slovu i, ako se piše sa tačkom na slovu i riječ islam, gotovo da je sve ostalo gotovo nestalo, kažem još jednom. Kažem, kijamu lejl je prisutan, to je na fila namaz, a ibadet razmišljanja po ovom je još vredniji. Sat vremena, manje ili više, osamice, pa razmišljati, stvaranju nebesa i zemlje, izlasku sunca, zalasku njegovom i mnogim drugim stvarima, nešto ću ga spomenuti kasnije, jeste vrijednije od kijamu lejla. A kijamu lejl je veliki ibadet. Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma je bio veliki insan, veliki čovjek, prenoslac mnogih hadisa. Šta više, predlagali su ga za halifu nakon njegovog babe Omera. Pa je Omer radijalanhu rekao od sinova Hatabovih dovoljno je jedan. Abdullah ibn Omer, Abdullah sin Omerov. Pa kad je Rasulullah sa selem govori o njemu, dobar je čovjek Omer, divan je čovjek Omer, još samo da klanja noću. To je kazao za njega Rasulullah sa selem. On od tada kaže, nije propuštao noćni namaz. Ali
vidimo ibadet razmišljanja po ovoj izreci je vredniji. Od tabi tabina, čuveni halifa Omer ibn Abdulaziz je govorio da ibadet razmišljanja najveći ibadet sa uzimanjem pouke, da je to zaista veliko nešto kod Allaha Đelešanu. Kada govorimo o razmišljanju, razmišljanje o Allahu, rekao sam jednom od prethodnih predavanja, mi ne možemo Allaha zamisliti. Kako god zamisliš Allaha, pogriješio si. Allah je drugačiji od toga. Mi ga ne možemo zamisliti. Ali kaže Rasul sa selem, razmišljajte o Allahovim stvorenjima. A ako već hoćemo nekad razmišljamo o početku stvaranja i kraju svega ovoga, imaju hadisi o tome. Došla je delegacija iz Jemena, Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i kazali, ja Rasulallah, o Allahov poslaniče, kako je sve nastalo? Pa je kazao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, bio je Allah i nije bilo ništa. I ostaće Allah kad sve nestane. Allah je prije svega i nakon svega. On nema početka i nema kraja. Bio je Allah, Đelešanu kaže, a nije bilo ništa. I sve će nestati, a ostaće Allah. Huval evvelu val ahiru. On je prvi i posljednji. Ovo kada se desi, ovo posljednji, kada će ostati Allah, sve će nestati, to je nakon smaka svijeta, nakon što se desi kijamet, pa će ostati gospodar uzvišeni Allah Đelešanuhu i od meleka melek smrti, melek Malik, melek Džibril i melek Israfil. Pa će Allah Đelešanuhu kazati meleku smrti, uzmi dušu Džibrilu, pa uzmi dušu Israfilu i uzmi dušu Maliku i on će im svima uzeti duše. Ostaće samo Allah Đelešanuhu i njegov rob melek smrti. Pa će mu Allah kazati, a sad uzmi sebi dušu. Pa će melek smrti onako kako to Allah zna i hoće sebi uzeti dušu. I kazat će, da sam znao da je ovako teško, da sam znao da je ovako teško, aludirajući na uzimanje, ispuštanje duše, aludirajući na umiranje. Ostaće samo Allah Đelešanu, ko što je bio i Allah Đelešanu, a ništa nije bilo. Pa će kazati, limenil mulku jeum, kome danas pripada vlast? Ejnel muluk, gdje su ti vladari? Ene melikul muluk, ja sam vladar vladara, kaže Allah Đelešanu, odnosno kazat će u tom trenutku, i istinu je rekao i Allah i njegov poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Kada govorimo o razmišljanju, spominjao sam nebesa i zemlju, smjenu dana i noći. I o tome je vrijedi razmisliti. I sad ću navesti neke podatke o kojima čovjek treba nekada voditi malo računa, malo razmisliti. Možda su to podaci koje nisu ljudi znali, možda ste i znali pa da se podsjetimo. Jesmo li ikada, na primjer, razmišljali o suncu? Šta to sunce znači nama, čovjeku, insanu, planeti Zemlji i svim stvorenjima na planeti Zemlji? Sunce izlazi hiljadama godina u tačno određeno vrijeme i zalazi u tačno određeno vrijeme. Nikada nije zakasnilo, nikada nije uranilo. Udaljeno od Zemlje Sunce 93 miliona milja. To je oko 150 miliona kilometara i još više. Veće je od Zemlje 1.200.000 puta. Kreće se strahovitom brzinom Sunce. Toliko da u jednoj sekundi prođe koliko čovjeku treba za 500 godina da bi prošao. Međutim, ipak da bi jedan krug Sunce napravilo, treba 250 miliona godina, kažu učenjaci. Pored svega ovoga, svjetlost sa sunca ili od sunca, Allahovom voljom, na zemlju, što nama život znači, dopire ili dolazi za 4 minute. Pored ovolike udaljenosti, znači tih 150 miliona kilometara još više, i ovolike veličine sunca odnosu na zemlju, za 4 minute, znači dok nabrojiš do 240, dolazi svjetlost sa sunca na planetu zemlju. To nama znači život. Kažu učenjaci da je sunce malo bliže zemlji, 1/4 te udaljenosti, na primjer, sve bi na zemlji bilo sprženo i ne bi bilo uslova za život. Da je sunce malo dalje od zemlje,
tu otprilike jednu četvrtinu te udaljenosti. Na zemlji bi vladalo ledeno doba. Led. Ne bi bilo uslova za život. Mi vidimo kad je temperatura -22, -25, bela je to za insana s jedne strane, opet s nekih zdravstvenog aspekta je dobro, ali vidimo i hladnoću, i zimu, i mraz, znači da ne bi bilo uslova za život kad bi sunce bilo samo jednu četvrtinu svoje udaljenosti dalje nego što je sada od planete Zemlje. Allah Đelešanu kaže وَشَمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرِّ لَهَا i sunce plovi, teđri, ta izraz, glagol, sunce plovi li mustakarri leha po svom ustaljenom putanjom velike takdirul azizil alim, ovo je odredba moćnog i sveznajućeg Allaha Đalešanu. Ako razmislimo malo o zemlji na kojoj mi živimo, zemlja je znači jedna od 9 planeta sunčevog sistema. Jedna od 9 planeta sunčevog sistema. Sunce, bez obzira na svoju ogromnu veličinu, ono je samo jedna mala zvijezda u tom mliječnom putu. Znači, naša galaksija, gdje je sunce ovih 9 planeta i još 200 milijardi do sada otkrivenih zvijezda, zove se mliječni put. Znači, sunce je samo jedna mala zvijezda. Vidite šta je zemlja, šta smo mi. A opet, galaksija mliječni put je samo jedna od 100.000 do sad otkrivenih. Allah Đelešanu kaže ima 7 nebesa, gdje još mnogo, mnogo toga nije otkriveno. Zemlja, kada bi bila samo malo lakša nego što je sada, znači 6 puta krasi otprilike kao mjesec, vladala bi strahovita gravitacija, ne bi znači bilo uslova za život. Kada bi bila teža zemlja, sve bi znači odletilo. Ne bi bilo ni vode, ne bi bilo ni zraka. Voda i zrak su dva faktora koja utječu da ima života na zemlji i nigdje drugo, barem ovo što je nama poznato. Na Marsu, na primjer, Mars ima mogućnosti za život, ali ne može se voda nikako pronaći. Znači, na zemlji to ima. Kada ne bi bilo gravitacije, kada bi zemlja bila teža, ne bi bilo ni vode, ni vazduha. Pa Allah Đelešanu kaže, istedobillah, kul efera'eitum in asbaha ma'ukum gauran femeje tikum bima imein. Reci, ako bi vam tekuće vode gauren nestale, odletile, otplovile, ko je taj ko bi vam donio, ko bi vam došao sa tekućom vodom? Jer voda život insanu znači, 7 dana bez vode čovjek ne može dulje, on je gotov. 30 dana bez hrane, kaže, da može izdržati. Ali 7 dana bez vode. Gledao sam neke emisije otprilike o preživljavanju, gdje ljudi, znači, bez vode ne mogu, bez hrane mogu, pa su bili nasukani, odnosno ostali su jednom malom čamcu nasred okeana, pa je tako prolazilo vrijeme. Više nisu mogli bez vode izdržati. Prošlo je 6-7 dana, počeli su piti morsku vodu. Morska voda nije Allah dao za piće. Od te morske vode počeli su dobijati halucinacije. Pa su znali, znači, krenuti upasti u okean, misleći da ide u supermarket. Bili su ranjeni, ajkule su već bile oko njih i ovaj čovjek što je krenuo normalno, u stvari upao je samo ajkulama, dopao im kao obrok. Znači, vidimo ove stvari o kojima nekada treba razmišljati. Još smo kod zemlje. Da je zemljina kora samo 10 stopa veća, pazite, 10 stopa, to ono ako gledate fudbal nekada, sudija kada sklanja živi zid, on napravi 9 do 10 stopa. Da je samo toliko zemljina kora veća nego što je sad, ne bi bilo ni vode, ni vazduha na njoj. Ne bi bilo moguće, ne bi bilo uslova za život. Zemlja je zaštićena Allahovom voljom. Allah je al-Hafiz, najbolji čuvar. Hayrul Hafizin, onaj koji najbolje čuva. Pa je na zemlji sve podredio čovjeku. Dao je za život. Zemlja je zaštićena atmosferom. Da nema te atmosfere, komete, asteroidi bi stalno udarali u zemlju i ne bi bilo mogućnosti za život na zemlji. Vidimo još samo jedan podatak. Možda ne znate da u vazduhu, znači, ima 21% zraka, oksigena, 21. To je Allah Đelešanu dao i to je optimalno za čovjekov život. Kažu, kada bi bilo 22, na primjer, samo
procenta zraka u vazduhu, stalno bi bili požari. Najmanja iskra, znači ono kad šibicom čovjek, stvorilo bi ogroman požar. Da je 20, na primjer, procenata, a ne 21, to ne bi bilo dovoljno čovjeku za život i stalno bi se gušio. Postavlja se pitanje ko je ovo sve ovako savršeno odredio i poredao čovjeku za njegov život. Ako smo ikada razmislili o mjesecu, ovo još par podataka, mjesec, da je samo malo bliže zemlji, na zemlji bi bile stalne, znači plime, voda, mora, okeani, bi potopili sve, ne bi bilo uslova za život. Sunce da je samo malo dalje, nestalo bi, isparli bi i voda, i znači okeani, mora, ne bi ih bilo, automatski ne bi bilo uslova za život. Sa njima bi otišla so, jer su mora i okeani rezervoari soli. A bez soli čovjekov život je jako težak, gotovo nemoguć. Mi u Sarajevu ratu nismo imali ni soli, ni mesa, ničega. Recimo, 200 maraka tadašnji je bila kila šećera ili kila kahve, litar zejtina i tako. Međutim, zbog drugog, u Goraždu koje odavde nije puno daleko, Goražde, znate, čuli se za Goražde, tamo je bilo mesa, ljudi su imali, ali nije bilo soli. I onda su ljudi vidjeli veliku muku s tim i govorili su imamo mesa, ali nam ništa ne znaš, ne možemo jesti jer nemamo soli. Šta znači so, milih, šta znači za insana, za čovjekov život i tako dalje. I ako smo nekada razmišljali o svome tijelu, vidjet ćemo da imamo organe koji rade neovisno od nas. Mozak funkcioniše neovisno od nas. Srce funkcioniše neovisno od nas. Želudac funkcioniše neovisno od čovjeka. Želudac je komad mesa. Pojedeš meso koje dolazi u želudac i komad mesa svari svo meso koje tu dođe, a da želudac nikada nije bio svaren i oštećen. Ima strahovite kiseline, opet imaju drugi parametri koji utiču na te kiseline, stvari sam želudac. Ili bubrezi, koji imaju funkciju da odvoje mokraću od krvi. Krv puštaju kroz tijelo, krv ide krvotokom, mokraća ide napolje. Zamislite se ovo poremeti, da Allah Đelešanu samo kaže kun foje kun, budi ono bi bilo, pa da bubrezi promijene svoju funkciju i umjesto da puštaju krv, puste mokraću po tijelu, a da čovjek mora krv izbacivati napolje, šta bi to bilo i kako bi to izgledalo. Ovo su neke stvari o kojima treba razmišljati. Rekao još jednom, ibadet, razmišljanje, jedan veliki ibadet. Kada samo malo ovo vidimo, ovo mi razmislimo, ko što Allah Dželšanu kaže za mjesec, vel kamer kadar nahu menazile hata ade kel urđunil kadim, i mjesec mi smo mu odredili putanje i on se uvijek vraća ako stari savijeni prut. To je znači putanja kretanja mjeseca. Sunce plovi svojom putanjom. Niti se sunce i mjesec mogu sudariti, niti dan može preteći noć. Vidimo znači ni noć može preteći dan. Sve je to savršeno, fantastično organizovano. Čovjeku da bi bio namjesnik na zemlji, da bi sprovodio ibadet, naređivo dobro od zla i da bi ono sve što je znači podređeno njemu bilo na zemlji u tu svrhu, taj cilj. Na završavaću polako, govorio sam prije nekoliko predavanja o pomaganju Allahove vjere, o pozivanju Allahu Đelešanu. Čovjek, ako hoće sutra nekoga da poziva i da se bavi tim, naravno ako ga Allah odabere, on treba prije svega da razmišlja, da poveća svoju spoznaju, da poveća svoj iman. Niko ko vam drži predavanja, koga Allah time počastio, ko radi taj posao, sigurno znači nije to dobio tek tako. Morao je svoj iman da povećava, da se dokaže Allahu da bi ga zato izabrao. Tako je poslanikom sa veselim. Znači, treba prvo razmišljati on. Pa Allah Đelešanu postiče i kaže, stelu billah, efela jenzurune ilel ibili, kejfe hulikat. Zašto oni ne pogledaju u kamile, kako su stvorene? Evo vam još jedan dokaz, samo kad bi o tome čovjek razmislio, to je jedina životinja koja može opstati u surovim uslovima pustinje. One njene grbe su rezervoari vode. Znači, ona može dugo da ide, dugo da se kreće po strašno teškim uslovima, plus 50, plus 60, odatle crpi vodu. Allah je dao rezervoare.
Njene oči kada znači spusti je kapke i podigne, nije kao kod insana, ona ima još jednu mrežu, još jednu mrenu u stvari ispod kapaka, to su kao roletne, onaj pijesak kad puše koji svakome naškodi, u stvari njoj zbog tih roletnije koje Allah ugradio, ne može joj naškoditi. Efela janzurune ilel ibili kejfe hulikat, kaže Allah Dželešanu. Zašto ne pogledaju u kamile kako su stvorene? Va ile sema i kejfe rufiat, i u nebesa kako su uzdignuta. Vidite, nebesa ne podliježu zakonu gravitacije. Sve drugo, znači što uzmemo i pustimo, ono će past. Podliježe zakonu gravitacije. Međutim, nebesa stoje uzdignuta bez stupova. Pa Allah Dželešanu kaže, o tome malo razmislite. Wa ilal džibali kejfe nusibet, ili brda kako su posađena. Wa ilal erdi kejfe sutihat, ili u zemlju kako je prostrta. Zamislite, znači da stalno moraš ići uzbrdo. Ne, Allah je Dželešanu prostro zemlju, poravno je, brda je posadio. Kada ovom čovjek razmisli, onda kaže, fadhekir, e sad opominji. Poslije ovoga imaš pravo da opominješ druge, inema ente mu zekir, jer ti si zaista onaj koji opominje. Eto, braćo moje sestre, o ibadetu razmišljanja bi se moglo još dosta toga kazati. Jedan veliki ibadet s moje strane večeras ovoliko. Molim Allaha Đelešanu da ukabuli, da nam oprosti, da prihvati od nas, da nam se smiluje i da budemo od onih sa kojima je on zadovoljan. Amin, rabbel alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Allahumma rabbana taqabbal minna rabbana.